Bihaću sastanak operativne grupe o migrantskoj krizi. Libijska vlada izdala potjernicu za generalom Haftarom. Stanje na procesuiranju predmeta u borbi protiv korupcije u BiH nije na dobrom nivou. Katolici obilježavaju Veliki petak u pomen Kristovog raspeća, njegove muke i smrti. Poštovani gledaoci, dobar dan, počinje prvi dnevnik. U Bihaću sastanak operativne grupe za koordinaciju aktivnosti i nadzora nad migrantskom krizom. Koji su zaključci sastanka, pitamo Harisa Domazeta. U utorak u Bihaću će biti održan sastanak na koji će biti pozvani predstavnici svih institucija i organizacija koji su uključeni u proces rješavanja migrantske krize, dakle od Ministarstva sigurnosti, Službe za poslove sa strancima kao i Međunarodne organizacije za migracije s ciljem preciziranja nove lokacije van naseljenih područja na koje bi trebali biti smješteni migranti. Dakle, u utorak bi se trebala znati nova lokacija na kojoj bi trebali biti smješteni migranti iz Bire i Mirala. Nastavku izjava premijera Unsko-sanskog kantona. Ja se nadam da će nadležni, odnosno Ministarstvo sigurnosti i ured, odnosno Služba za rad sa strancima, zajedno ovdje odrediti lokaciju, prije svega, evo sad, da kažem, sa gradskim vlastima, sa ovom operativnom grupom, odrediti lokaciju van naseljenog područja, a zajedno s partnerima, znači i UEM-om i UNHCR-om. Svi ovi prevoznici koji budu prevozili, znači ove migrante, budu lice, znači bez identifikacijskog dokumenta, u strane MUP-a će biti sankcioniran na način da će biti prijavljeni tužilaštvu u Bosni i Hercegovini i da ćemo ih goniti za trgovinu ljudima. Dakle, ovo o čemu priča ministar unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona se odnosi na taksiste, na autobusne prevoznike kao i na talgovoz s kojim i najveći broj migranata dolazi na područje Unsko-sanskog kantona. Također, kantonalna inspekcija će završiti nadzore u Biri i Miralu i hitno dostaviti nalaz o ispunjavanju potrebnih uvjeta za smještaj ljudi. Također će se nastaviti sa kontrolama nelegalnih iznajmljivača, stanova, odnosno smještaja migrantima. Toliko za ovo javljanje u prvom dnevniku iz Bihaća. Studio. Iz Bihaća izvještavao Haris Domazet. Prevencija radikalizma, nasilnog ekstremizma i terorizma, institucionalni pristup, tema je radionice koja se održava u Banja Luci. Jesu li poznati zaključci, pitamo kolegu Vladimira Šuška. Pa kako institucije Republike Srpske mogu harmonizovano i sveobuhvatno da pristupe prevenciji i borbi protiv radikalizma, nasilnog ekstremizma i terorizma? To je zapravo pitanje na koje odgovor danas na ovoj radionici traže predstavnici različitih institucija Republike Srpske, od ministarstava, inspekcija, MUP-a i tako dalje. Ministarstvo unutrašnjih poslova je zapravo organizator ove radionice i skup je otvorio ministar Dragan Lukač, koji se potom obratio novinarima rekavši da je MUP Republike Srpske jedna od rijetkih policijskih agencija u Bosni i Hercegovini koji ima upravu za borbu protiv terorizma, te da radi na osnovu akcionog plana iz 2016. godine u kojem je navedeno šta je zapravo nadležnost različitih institucija. Zašto se organizuje ova radionica? Ministar Lukač rekao je i u izjavi novinarima. Evo, danas smo organizovali radionicu da bi pričali o prevenciji borbi protiv terorizma i ekstremizma. Vlada Republike Srpske 2016. godine je donijela akcioni plan o borbi protiv terorizma i ekstremizma, a iste godine smo napravili koordinacijono tijelo na čijem čelu je čovjek iz Ministarstva unutrašnjih poslova, koordinacijono tijelo za nadzor nad sprovođenjem akcionog plana za borbu protiv terorizma i ekstremizma. Na taj način dajemo svoj doprinos i velikoj svjetskoj koaliciji za borbu protiv terorizma i ekstremizma, jer mi još uvijek u Bosni i Hercegovini imamo veliki broj, desetine paradžemata u kojima se nalaze uglavnom pripadnici vehabijskog pokreta koji ne poštuju zakone ove zemlje, koji žive po svojim pravilima, po svojim zakonima. Svi ti teroristički napadi su došli upravo od tog pokreta.
Ministar Lukač je potvrdio da je akcioni plan Republike Srpske kompatibilan i napravljen na osnovu strategije za borbu protiv terorizma Bosne i Hercegovine iz 2015. i akcionog plana iz 2016. godine. U tim dokumentima zacrtan je pristup učešća cjelokupnog društva u ostvarenju ciljeva od preventivnog djelovanja, stvaranja zakonskog okvira, jačanja institucionalnih kapaciteta do represivnog djelovanja protiv radikalnih oblika ekstremizma i terorizma. Sve to, kako se navodi i naglašeno u tim dokumentima, uz poštovanje vrijednosti demokratije, vladavine prava i ljudskih prava i sloboda, a zarad glavnog cilja stvaranja prostora sigurnog za život i rad svih građana. Studio. Iz Banja Luke izvještavao Vladimir Šušak. Interesantna su imena novih ambasadora koji su imenovani na prošloj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine. Među njima su i nekadašnji savjetnik Željka Komšića, potom možda najinteresantnije ime u cijeloj ovoj priči je Siniša Mihajlović, urednik u informativnom programu Radiotelevizije Republike Srpske, koji je imenovan za ambasadora Bosne i Hercegovine u Istanbulu. Aktuelna ministrica obrazovanja Federacije Bosne i Hercegovine Elvira Dilberović bit će ambasadorica Bosne i Hercegovine u Švedskoj. Više detalja donosi Amela Pokvić. Tako je, predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijelo je odluke o imenovanju novih BiH ambasadora, među kojima su, kako se kazala, nekadašnji savjetnik Željka Komšića, zatim urednik RTRS-a te ministrica SDA u vladi federacije. Urednik informativnog programa RTRS-a Siniša Mihajlović imenovan je za konzula BiH u Istanbulu, a nekadašnji Dodikov savjetnik Aleksandar Vranješ za ambasadora BiH u Zagrebu. Bivši savjetnik Željka Komšića u predsjedništvu BiH Vanja Filipović imenovan je za ambasadora u Velikoj Britaniji. Filipović je jedno vrijeme radio kao šef kabineta DF-ovog ministra komunikacija, kojeg je također Komšić nedavno imenovao za ambasadora naše zemlje u Italiji. Za ambasadoricu u Beogradu imenovana je Aida Smajić, a za novu ambasadoricu u Švedskoj imenovana je još uvijek aktuelna ministrica obrazovanja i nauke Federacije Elvira Dilberović. U Egipat će kao ambasador otputovati uposlenik Ministarstva vanjskih poslova Sidik Spahić, dok će u Kinu ići Tarik Bukvić. Diplomatski predstavnik naše zemlje pri Svetoj stolici bit će Igor Žontar. Posebno je zanimljiva odluka Željka Komšića da u diplomatiju vrati nekadašnjeg ministra vanjskih poslova BiH Svena Alkalaja, koji će predstavljati našu zemlju u misiji UN-a u Njujorku. Osim toga, ambasador BiH u Crnoj Gori bit će Komšićev savjetnik Branimir Jukić, Tanka Savić ide u Španiju, a književnica Martina Mlinarević u Češku. Toliko za ovo javno. Studio. Bila je ovo Amela Pokvić. Stanje na procesuiranju predmeta u borbi protiv korupcije u Bosni i Hercegovini nije na dobrom nivou. Rezultati su drugog izvještaja OSCE-a, čija je svrha praćenja preporuka datih u izvještaju 2018. godine. Istaknuto je da nije ostvaren nikakav napredak u realizaciji 6 od ukupno 15 preporuka, te da je u 7 preporuka učinjen djelimičan pomak. Više detalja donosi kolega Vedran Prodić. Kako iz OEBS-a kažu, stanje na radu predmeta borbe protiv korupcije u Bosni i Hercegovini nije na dobrom nivou. Tokom 2017. godine vođen je postupak protiv 6 osoba iz oblasti takozvane visoke korupcije, a samo 2 slučaja su završila presudom. Svrha ovog izvještaja je praćenje preporuka u izvještaju iz 2018. godine, uz ocjenu da nakon pomenutog izvještaja nije ostvaren nikakav napredak u realizaciji 6 od 15 preporuka, a u 7 preporuka učinjen je djelimičan pomak. Dalje se navodi da izvršna tijela nisu pokazala volju za uspostavljanje tima eksperata koji bi radio na izmjeni krivičnih zakona, te da je korupcija izuzetno rasprostranjena. U proteklih godinu dana OSCE je pratio 300 slučajeva korupcije na svim nivoima pravosudnog sistema. Ovaj izvještaj pokazuje da se tužilaštvo Bosne i Hercegovine i tužilaštvo Republike Srpske još uvijek ne bave slučajeva korupcije na visokom nivou. Kada sagledamo preporuke koje smo sadržali u našem prvom izvještaju, možemo reći da po 6 preporuka nije urađeno ništa, a da je u 7 preporuka napravljen veoma mali pomak. Dakle, ako tačno računam, to znači da od ukupno 15 preporuka u 13 preporuka nije ostvaren dovoljan napredak. Radom državnog tužilaštva u ovoj oblasti nisu zadovoljni ni u domaćem pravosuđu.
Ja lično nisam zadovoljna radom tužilaštva Bosne i Hercegovine u dosadašnjem periodu. Tu je bilo iz određenih i opravdanih, a i neopravdanih razloga, ali sada evo imamo izabranog glavnog tužioca, ide izbor dva zamjenika glavnog tužioca. Iz dosadašnjih analiza i današnje analize OSCA i drugih analiza, znači možemo reći da ima sistemske korupcije, ali ja govorim samo o korupciji koja se odnosi na tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Šta oduzeti, šta dodati na ovo što je rečeno? Osim reći i konstatovati da su izrečene istinite i tačne stvari sa kojima se mi kao nosioci vlasti Bosne i Hercegovine, a ja govorim ime pravosuđa, znači govorim kao federalni tužilac i govorim kao član Visokog sudskog tužilačkog vijeća, kao regulatorno tijelo u Bosni i Hercegovini. Na kraju domaćem pravosuđu data je preporuka da se imenovanje sudija i tužilaca treba vršiti po osnovu njihovih rezultata, a ne na bazi njihove političke lojalnosti. Bio je ovo Vedran Prodić. Trodnevna međunarodna investiciona konferencija Sarajevo Business Forum, koja se ove godine održava po jubilarni 10. put, a okupila je vodeće poslovne i političke čelnike iz regiona i svijeta, završava danas. Šta je u fokusu završnice ovog foruma, pitamo Hatku Nezirević. Zadnji dan Sarajevo Business Foruma upriličena je prezentacija takmičenja mladih u biznisu Startup Challenge. Inače, u protekla tri dana održani su brojni sastanci u cilju sklapanja nove poslovne saradnje. Akcenat na ovom forumu dat je privrednim potencijalima Bosne i Hercegovine, privrednim potencijalima regije, ali i dijaspore u smislu ulaganja u Bosnu i Hercegovinu. U skopu konferencije razgovarano je o mogućim prevazilaženjima problema na prostoru jugoistočne Evrope kada je riječ o ulaganju privrednika. Sa mnom u društvu je Edina Hasečić ispred organizacionog odbora. Gospođo Hasečić, evo u ova protekla tri dana Sarajevo Business Forum, 10. jubilarni po redu, okupio je preko 2000 učesnika iz preko 50 zemalja svijeta. Kako ste vi zadovoljni? Dakle, ja još uvijek dok traje Sarajevo Business Forum mogu reći da smo mi kao organizatori 10. jubilarnog Sarajevo Business Foruma zadovoljni sa svim onim što se dešavalo u prethodna tri dana. Dakle, zadovoljni smo i sa brojem učesnika, sa brojem održanih sastanaka, sa brojem predstavljenih projekata, ali svakako i sa nizom panela okruglih stolova koji su skrenuli pažnju na Bosnu i Hercegovinu regiju kao investicijsku priliku za velike investitore širom svijeta. Koje su eventualne preporuke investitora u smislu uređenja poslovne klime, s obzirom da znamo da se suočavamo sa nekim problemima u smislu, evo, prije svega birokratskih prepreka? Dakle, preporuke investitora su sigurno da je Bosna i Hercegovina vrlo interesantna kao zemlja za investiranje, ali i da treba poraditi na stvaranju jednog boljeg političkog ambijenta, ambijenta koji je manje opterećen administrativnim i birokratskim procedurama, ambijenta koji je uređen zakonskom regulativom koja omogućava svim investitorima vrlo jednostavno poslovanje na području Bosne i Hercegovine i regije. Dakle, Bosna i Hercegovina sigurno ima prirodnih potencijala, ima resursa i ima izrazito obrazovanu, mladu strukturu ljudi i mislimo da u narednom periodu uz bolji ambijent poslovni možemo napraviti jedan značajniji iskorak u budućnosti. Hvala puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. Evo, čuli smo, poštovani gledaoci, imamo potencijal i u prirodnim resursima, ali i ono što je najvažnije u ljudima, tako da ostaje da vidimo šta će polučiti ovaj 10. jubilarni Sarajevo Business Forum koji je okupio brojne čelnike iz svijeta politike, ali i veliki broj biznismena iz preko 50 zemalja svijeta. Toliko za ovo javljanje. Studio.
U Beogradu će večeras biti održan veliki skup u okviru kampanje srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića Budućnost Srbije, a očekuje se dolazak desetina hiljada ljudi iz cijele zemlje. Njih Vučić namjerava pozvati na jedinstvo i podršku u svim važnim pitanjima od nacionalnog i državnog interesa, posebno u predstojećem rješavanju kosovskog pitanja. Mada je službeno dio kampanje predsjednika države Budućnost Srbije, Vučić i naprednjaci nastoje ovim skupom anulirati prošlosedmični protestni skup Svi kao jedan, jedan od 5 miliona, na kojem su se pred Skupštinom Srbije okupile hiljade ljudi protiveći se Vučićevoj vlasti i zahtijevajući slobodu medija. Nekoliko hiljada ljudi danas se ponovo okupilo ispred generalštaba sudanske vojske u Kartumu, tražeći da nove vojne vlasti brzo ustupe vlast civilnoj administraciji. Sudanci su prije 4 mjeseca počeli proteste zbog teške ekonomske situacije u zemlji. Demonstracije su se brzo pretvorile u proteste protiv dugogodišnjeg predsjednika Omara el-Bashira, kojeg je 11. aprila smijenila vojska. Libijska vlada izdala je potjernicu za kalifom Haftarom i šestoricom njegovih oficira, optužujući ga da je naredio smrtonosne vazdušne udare protiv civila. U eskalaciji sukoba već je ubijeno 205 ljudi, saopštila je Svjetska zdravstvena organizacija. U međuvremenu SAD i Rusija saopštile su da trenutno ne mogu da podrže rezoluciju Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija, kojom se poziva na prekid vatre u Libiji. Rusija se protivi tome što se u britanskom nacrtu rezolucije okrivljuje komandant nepriznate administracije u Libiji, Kalifa Haftar, za rasplamsavanje nasilja. S druge strane, SAD nisu objasnile svoj stav u vezi s nacrtom rezolucije, kojim se također pozivaju zemlje s uticajem na zaraćene strane da obezbijede saglasnost za bezuslovni pristup humanitarne pomoći Libiji, navodi Reuters. Za usvajanje rezolucije potrebno je 9 glasova i da ni jedna od 5 stalnih članica ne uloži veto. Pojedine diplomate Ujedinjenih nacija smatraju da Sjedinjene Američke Države pokušavaju da kupe vrijeme dok administracija Donalda Trumpa ne sazna kako da se izbori sa najnovijim razvojem događaja u Libiji. U Vašingtonu je predviđen sastanak ministara spoljnih poslova i odbrane SAD-a i Japana povodom rastućih tenzija između ove dvije zemlje. Podsjećamo, prije 4 dana američki vojnik ubio je ženu u japanskoj prefekturi Okinavi, a zatim izvršio samoubistvo. Povodom ovog slučaja Ministarstvo inostranih poslova Japana je izrazilo protest ambasadoru SAD-a u Tokiju. Novinarka starosti 29 godina ubijena je u pucnjavi u provinciji koja pripada Sjevernoj Irskoj, izjavio je lokalni policijski zvaničnik Mark Hamilton i dodao da je otvorena istraga o ubistvu kao i zbog sumnje da je u pitanju teroristički čin. Lokalni mediji prenijeli su da su nepoznate osobe pucale i bacale molotovljeve koktele na policajce tokom rutinske kontrole. Šef ruskih obavještajaca Aleksandar Bortnikov upozorio je da se međunarodne terorističke ćelije premještaju sa Bliskog istoka u Evropu i centralnu i jugoistočnu Aziju. On je upozorio da Islamska država i Al-Kaida i dalje predstavljaju ozbiljnu prijetnju i da trenutno reorganizuju snage stvaranjem mreže terorističkih ćelija. Međusobno povezane i autonomne ćelije se premještaju sa Bliskog istoka u Evropu i centralnu i jugoistočnu Aziju, istako je šef Ruske federalne službe bezbjednosti. Katolici obilježavaju Veliki petak u pomen Kristovog raspeća, njegove muke i smrti. Ovo je dan tokom kojeg je zabranjeno euharistijsko slavlje. Kako se Veliki petak obilježava u crkvi Presvetog Trojstva, zna kolegica Ana Samarčić. Za vjernike Veliki petak je najtužniji dan u godini. Crkvena zvona ne zvone jer to simbolizuje tugu zbog raspeća Isusa Hrista. Kako se obilježava Veliki petak i kako se dočekuje praznik nad praznicima u crkvi Presvetog Trojstva u Sarajevu, saznajemo u nastavku od naše gošće. Dobar vam dan i dobrodošli u Dnevnik televizije Bosne i Hercegovine. Hvala. Ja želim najprije pozdraviti vas, Ana, kao i snimatelje, što ste došli danas u našu zajednicu u Novom Sarajevu. Pripadamo družbi Kćeri Božje ljubavi. Ovdje smo 4 sestre. Danas, što ste rekli, Veliki petak je sredina vazmenog
trodnevlja. Znači ova tri dana, četvrtak, petak i subota, je za nas kršćane od velikog značenja. I zato, evo, mi danas to slavimo. A sutra, na veliku subotu, slavimo isto tako obrede, prvi dio, a drugi dio je opet sveta misa uskrsnuća, kada se veselimo blagdanu Uskrsa. U to spada i ovo, evo što sestre sada rade, šaranje jaja, to je jedna tradicija. Koja je poruka? Naše bake i mame, recimo, kad su stavljale pod, kao djeca smo to promatrali, pod kvočku jaja, onda nakon određenog vremena pojavi se novi život, mali pilići. To je toliko dragocjeno, toliko zanimljivo za djecu i za odrasle. Evo tako Isus bio u grobu, kad su ga skinuli s križa, kad je umro, tri dana je ostao u grobu i onda zaslužio je to. To je veliki dar i milost Boga Oca, stvoritelja svijeta. On mu je darovao da je on ustao iz groba, uskrsno. Sestro, nešto... hvala vam mnogo. Evo, još ćemo samo poručiti svim našim gledaocima da današnji dan provedu uz molitvu i sa onima koji im najviše znači. Bila je ovo Ana Samarčić. Jevreji danas po zalasku sunca počinju osmodnevno obilježavanje Pesaha. Pesah je praznik proljeća koji se obilježava u spomen na spasenje jevrejskog naroda iz egipatskog ropstva, ali i na dobijanje Tore 10 Božjih zapovjedi. Ovo je jedan od tri najveća jevrejska praznika čije obilježavanje traje već 3000 godina, a koji istovremeno ima historijski i vjerski karakter. Dva najbolja tima regularnog dijela sezone košarkaške Eurolige, Fenerbahče i CSKA, neočekivano su poražena u drugim mečevima četvrtfinala play-offa. Žalgiris je savladao tim iz Istambula na domaćem terenu, dok je Moskvi pobjedu slavila ekipa Baskonije. Rezultat u seriji u oba duela četvrtfinala sada je 1-1. Regularni dio sezone Eurolige Fenerbahče je završio na prvom mjestu bez poraza na domaćem terenu. Takmičenje u play-offu otvorili su novim domaćim trijumfom protiv Žalgirisa, te su navijači tima iz Istambula bili uvjereni u novu pobjedu u drugom meču četvrtfinalne serije. Ipak tim Željka Obradovića je odigrao jednu od najslabijih utakmica sezone, što su znalački iskoristili košarkaši Žalgirisa. Litvanski prvaci su većim dijelom utakmice imali prednost da bi u uzbudljivoj završnici do pobjede i preuzimanja prednosti domaćeg terena stigli pobjedom od 82-80. Gosti su nakon početnog zaostatka u drugom periodu potpuno preuzeli kontrolu nad igrom, te su bili u stalnom vodstvu. Fener se uz veliku podršku sa tribina uspio vratiti, a tome je svakako doprinijela i slaba realizacija slobodnih bacanja gostiju. Na 40 sekundi prije kraja domaći su poravnali, ali u narednom napadu ključne poene za pobjedu Žalgirisa postiže Ulanovas. Upravo je strelac odlučujuće koša sa 20 poena uz samo jedan promašaj bio najefikasniji igrač meča u Istanbulu. CSKA je također neočekivano izgubio prednost domaćeg terena u četvrtfinalnoj seriji protiv Baskonije. Nakon trijumfa od čak 26 razlike u prvom meču, Moskovljani su u drugom poraženi sa 68-78. Ruski tim djelovao je neprepoznatljivo. U slab procenat šuta i slabu organizaciju igre, jednostavno protiv odlične Baskonije i nisu mogli više. Španci su se nametnuli od samog početka, te su gotovo čitavim tokom meča bili u prednosti. Ruski tim nije pronalazio nikakva rješenja, pa su na kraju košarkaši Velimira Perasovića stigli do vrijednog trijumfa uz 16 poena Hilarda te 15 ubačaja Šilca. Veliki doprinos u pobjedi Baskonije i poravnanju u seriji na 1-1 imao je i Poire, koji je uz 14 poena ostvario i 15 skokova. Večera se igraju drugi mečevi u druga dva para doigravanja. Sastaju se Real Panathinaikos i Anadolu Efes Barcelona. Podsjetimo, četvrtfinalna serija play-offa igra se na 3 pobjede. Za kraj jedna zanimljivost. Kako žive građani iz Sjeverne Koreje i kakvi su im običaji, odgovori na ova pitanja zanimaju mnoge u svijetu. S obzirom na to da je zemlja zatvorena prema ostatku svijeta, neke stvari teško doznati. Neki su u tajnosti snimali svakodnevni život i pokazali ostatku svijeta ono što se u državnim medijima ne objavljuje.
Sada je objavljen i prvi video u kojem se prikazuje dio ceremonije vjenčanja. U fotografisanju prije proslave možemo vidjeti kakve haljine nose mladenke i kako se odjevaju mladoženje. Toliko u Dnevniku, pratite nas na našem sajtu bhrt.ba kao i na bhrt-ovim nalozima na društvenim mrežama. Hvala na pažnji i doviđenja.